Državni inspektorat bespravno boravi u prostorima grada Splita, imali su zaključena dva ugovora o zakupu s gradom, ali oni su istekli 10.3. i 23.4. ove godine. Ugovore o zakupu nismo u mogućnosti sklopiti sve dok Republika Hrvatska, odnosno ministarstvo, ne postupi po uredbi i dostavi nam dokaze za ono što je sama propisala. Do tada će Državni inspektorat biti u statusu korisnika bez pravne osnove, kazali su nam iz grada. Neposrednom primjenom odredbe zakona o obveznim odnosima koja govori o prešutnoj obnovi ugovora o najmu nekretnine, Državni inspektorat kao zakupnik nastavio je plaćati sve troškove te u suradnji s gradom Splitom radimo na novom ugovoru, kazali su iz inspektorata. Snalaženje Hrvatske u novoj valuti, deficit radne snage, zelena tranzicija i primjena umjetne inteligencije samo su neke od tema o kojima su stručnjaci raspravljali na ovogodišnjoj konferenciji Kvaka 24. Guverner HNB-a Boris Vujčić u uvodnom predavanju u osvrt na prvih 180 dana s eurom istaknuo je da je Republika Hrvatska za uvođenje eura morala prvo riješiti makroekonomske neravnoteže, provesti reformske mjere i ući u bankovnu uniju, što drugi nisu morali raditi. Nevreme i jake kiše nanijele su golemu štetu u Kutini i okolici. Oštećene su brojne ceste, poplavljeni podrumi i dvorišta, pripremale su se i vreće s pjeskom. Poplavljen je učenički dom, tehnička škola i općinski sud, a na terenu je desetak vatrogasnih ekipa koji ispumpavaju vodu.